Velika scena pod platanima bila je često mesto okupljanja Obrenovčana prošlog meseca. Uglavnom na ovom mestu organizovan je program Obrenovačko leto, koji će biti nastavljen i ove nedelje. Već 1. augusta imamo poetsko, pesničko, muzičko veče gerontološkog kluba iz Obrenovca na maloj sceni u biblioteci, to je znači sutra 1. augusta sa početkom u 20 časova. Naši penzioneri pokazat će ono što su uradili, što su uspeli da pripreme i šta rade tokom čitave godine. Već 3. imamo jedno sjajno gostovanje Kulturno-umetničkog društva Kosovka Devojka iz Babinog mosta kod Obilića. Naši prijatelji sa Kosova i Metohije održat će celovečerni koncert na velikoj sceni pod platanima sa početkom u 20 časova i ovo je prilika da naše sugrađane pozovem da dođu i da pogledaju šta su to naši prijatelji pripremili i kako to oni pripremaju igre iz Južne Srbije. Već 5. avgusta publika će moći da uživa u koncertu na otvorenom. Imamo koncert grupe Sanja Dario u kojoj sviraju i muzičari iz Obrenovca. 20 časova na sceni pod platanima ispred Sportsko-kulturnog centra koncert rock i pop muzike 70. i 80. godina. Početak 20 časova i ovu nedelju za koju smatram da je izuzetno bogata različitim programima. Završavamo 6. augusta sa kabaretskim programom Dobra stara vremena, gde će nas Rade Marijanović, Ilja Stepanović, Guta Dragutinović, Mila Čubrilo, Uroš Ranković, glumci Beogradskih pozorišta, podsjetiti kako smo Fićom nekada išli na more, kako smo se družili, kako smo organizovali svoj život, ali nam i reći kako to sada zvuči i kako to izgleda u reži novih savremenih mladih generacija. U kabareu Neka nova dobra stara vremena Obrenovčani će uživati 6. avgusta od 20 časova.